Štete nakon poplava i klizišta na području Federacije BiH procijenjene su na 270 miliona maraka. U Hercegovačko-neretvanskom kantonu prijavljena je šteta od 125, a u Srednjobosanskom kantonu 55 miliona maraka. Šteta na putnoj i železničkoj infrastrukturi iznosi 88 miliona maraka. Železnice Federacije BiH su izračunale da je za sanaciju pruge, građevinskog dijela i elektropostrojenja potrebno 3,7 miliona. Direktne štete na dnevnoj osnovi zbog pada prihoda od prevoza robe i putnika za železnice iznose 280 hiljada maraka, a indirektne štete su za privredu BiH, kažu, znatno veće. No i dalje je nepoznato kada i kako će se obnoviti 17 kilometara pruge. To brine poslodavce koji bilježe milijonske gubitke. Još uvijek nije u konačnici odabran model. Ako to bude redovan postupak javnih nabavki, rokove ne želim ni da zamislim. Željeznice procjenjuju da će trebati minimalno 2 do 3 mjeseca za ponovnu uspostavu željezničkog saobraćaja na ovoj dionici. Iz Luke Ploče su potvrdili da su nakon prirodnih katastrofa i prekida željezničkog saobraćaja stotine hiljada tona robe zaglavile u ovoj luci. Terminali Federacije dio transporta su morali usmjeriti na cisterne. To je problem, kažu, jer je željeznica transport koji je ekonomičniji i ne pravi gužve. To je pogubno i za druge kompanije koje ovu prugu smatraju žilom kucavicom. Mi smo željeznicom prevozili zapravo između 2 i 3 miliona tereta godišnje, što je jako teško zamijenimo bilo kojom vrstom kamionskog prevoza. Gikil iz Lukavca troši blizu 100.000 maraka više na dnevnoj osnovi kako bi dostavio koksni ugalj iz Luke Ploče. Ugrožena su radna mjesta, ali i mnoge kompanije s kojima posluju. Također, ArcelorMittal, Adriatic Metals i druge kompanije su za transport roba morali tražiti dodatne kamione. Bajpas i ovo privremeno rješenje koje je napravljeno sa putnom komunikacijom neće biti adekvatan odgovor na ovo pitanje, jer je transport roba o kojima govorimo ponekad i nemoguć, ali generalno puno skuplji. Iza željeznica navode da će sredstva za obnovu pruge osigurati vlada Federacije BiH. No iz Ministarstva prometa i komunikacija nisu odgovorili kada i kako će se obnoviti kompletna putna infrastruktura. Obim prevoza robe preko Luke Ploče na godišnjem nivou čini trećinu od ukupnog prevoza Željeznica Federacije. Sada se kao alternativa spominje i Luka Brčko, na obali Save jedina međunarodna riječna luka u Bosni i Hercegovini. Šta je suština toga? Radi se na tome da svi ti prekomorski brodovi koji su dolazili u Luku Ploče sada se preusmjere i da oni idu u rumunjsku luku Kostanca. Iz Kostance bi oni dakle dolazili u Luku Brčko i onda bi se evo pokazala i važnost i strateški interes za čitavu Bosnu i Hercegovinu ove naše luke. Osim privatnih i javnih kompanija koje ispaštaju zbog nedostatka željezničkog transporta, tu su i direktno pogođene kompanije na lokalnom nivou. Do sada je štete na objektima zbog poplava i klizišta prijavilo blizu 30 kompanija.